Naša večerašnja šetnja raznim zemljama jednostavno ne smije zaobići nas. Zato odmah na početku melodije koje svi volimo. Splet dalmatinskih pjesama pod nazivom Dalmatinski biseri, fantazija autora Domenesa.
pređemo malo do Španjolske. Španjolski ciganski ples. Vjerujem da ste sebi stvorili sliku crnokih, vatrenih Španjolki koje plešu. Nažalost, nismo ih mogli dovesti, ali zato imamo osobu vrijednu spomena. Solo truba Zoran Rebac. O našoj sljedećoj kompoziciji ne treba vam ništa reći. Jednostavno, Paloma Blanka.